Dobro večer, poštovani gledalci. Ja sam Željana Mehmedika, ovo su Vijesti dan. Završeni pregovori Ukrajine i Rusije o zaustavljanju rata. Delegacije na konsultacijama. Putinovo stavljanje u pripravnost nuklearnog oružja, glavna tema Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Zbog stalnih poskupljenja, federalna vlada najavila niz mjera za pomoć građanima. Izglasana nova vlada Tuzlanskog kantona. Prva runda pregovora delegacije Ukrajine i Rusije o zaustavljanju rata je završena. Sad se znaju i Putinovi uslovi za prekid. Istovremeno, borbe nastavljene. Prva runda pregovora Rusije i Ukrajine održana je na teritoriji Bjelorusije. Pregovarački timovi vratili su se u Moskvu i Kijev radi konsultacija prije dogovorene druge runde pregovora. Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski rekao je da je potpisao zahtjev za ulazak Ukrajine u Evropsku uniju, prenosi agencija Reuters. Za to vrijeme ne stišavaju se borbe širom Ukrajine. Istovremeno se nastavlja izbjeglički talas prema susjednim zemljama. Prilog je u pripremi, emitovat ćemo ga u toku dnevnika. U toku je i hitna posebna sjednica Generalne skupštine Ujedinjenih nacija posvećena situaciji u Ukrajini. Očekuje se da će više od 100 zemalja učestvovati u diskusiji prije nego što skupština glasa o rezoluciji kojom se osuđuje agresija Rusije na Ukrajinu i zahtjeva njeno trenutno povlačenje. Zbog nastavka invazije, sankcije Rusiji su nastavljene. I ovo je također u nastavku dnevnika dok budemo imali spremne priče. 30 državljana Bosne i Hercegovine koji rade u OEBS-u u Ukrajini do sada evakuisano u Moldaviju i Rumuniju i pripremaju se za odlazak kući, objavio je na svom Twitter nalogu Siniša Bencun, ambasador Bosne i Hercegovine pri sjedištu OEBS-a u Beču. Još nekoliko osoba, kako navodi, čeka na evakuaciju u Lugansku i Donjecku. Zbog straha od poremećaja u izvozu ruske nafte, cijene ovog energenta veoma su povećane na međunarodnom tržištu, posebno nakon novih sankcija Rusiji i isključenja ruskih banaka iz globalnog platnog sistema. Na londonskom tržištu cijena barela nakon popodneva povećana je za 2,65 dolara i iznosila je 158 dolara po barelu, a nakratko je skočila i na 105,7 dolara. Na američkom tržištu cijena barela skočila je za 3,62 dolara na 95,21 dolar po barelu. Nakratko je otišla i na 99,10 dolara. Na tržištima pažljivo prate reakciju svijeta na rusku invaziju na Ukrajinu. Inače, ruska nafta ima 10% udjela na svjetskom tržištu ovog energenta. Ekonomske sankcije uvedene Rusiji počele su se odražavati i na zapadnoevropske zemlje. Tako je Roskosmos odlučio da uskrati usluge ove ruske svemirske agencije evropskim kompanijama i neće im više pomagati u lansiranjima. Prekinuta su planiranja lansiranja svemirskih letjelica Sojuz iz Francuske Gvajane, a Rusija će povući i svo osoblje iz svemirskog centra, uključujući ekipu zaduženu za lansiranje raketa. Nakon odluke Evropske unije da za ruske avione zatvori vazdušni prostor, ali i najavljena recipročna odluka Rusije, doveli su do pada akcija prevoznika. Tako su jutros akcije finskog Finnaira pale za 21%, a evropskih aviokompanija i operatera aerodroma od 3 do 6%. Za razliku od Evropske unije, Sjedinjene Američke Države razmatraju sličan postupak, ali još nisu donijele konačnu odluku o zatvaranju vazdušnog prostora za ruske avione. Očekujemo da sve zemlje koje žele bliže odnose s nama usklade se s našom politikom sankcija, poručeno iz Evropske komisije. Na novinarsko pitanje o mišljenju komisije o pozicijama Bosne i Hercegovine i Srbije kao jednih zemalja Zapadnog Balkana koje nisu podržale sankcije Evropske unije izrečene Rusiji zbog rata u Ukrajini, iz Evropske komisije podsjetili su na izjavu šefa evropske diplomatije Josepa Borelja. On je poručio da će Evropska unija pratiti pozicije zemalja kandidata kada je riječ o usklađivanju sa spoljnom politikom Unije.
Bosna i Hercegovina je članica Ujedinjenih nacija i potpisnica povelje UN-a koja izričito zabranjuje napad na međunarodno priznate države članice te organizacije, kao i vojne aktivnosti usmjerene prema državama članicama bez saglasnosti Savjeta bezbjednosti UN-a. Navodi se u instrukciji predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića, ministrici spoljnih poslova Biseri Turković. Komšić smatra nepotrebnim da se predsjedništvo Bosne i Hercegovine izjašnjava i glasa o primjeni elementarnih principa međunarodnog prava definisanim u povelji UN-a. Dodaje da je prema sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju između Bosne i Hercegovine i Evropske unije naša zemlja obavezna slijediti spoljnu politiku Unije. Na kraju instrukcije Komšić predlaže da se u svojim daljnjim aktivnostima po pitanju agresije na Ukrajinu Ministarstvo spoljnih poslova Bosne i Hercegovine rukovodi pomenutim načelima međunarodnog prava. Evo šta je o mogućnosti da se BiH pridruži sankcijama Rusiji koje je uvela Evropska unija, rekao član državnog predsjedništva Milorad Dodik. Republika Srpska i ja kao član predsjedništva, kao što podržavam teritorijalni integritet Srbije, kao što podržavam teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, ne želeći da mijenjam taj integritet, i to je bilo jasne poruke svih ovih mjeseci i godina, naravno da podržavam i teritorijalni integritet svih članica Ujedinjenih nacija, sve dotle dok te se stvari ne mijenjaju po ovaj put, i naravno riječ je o samoj Ukrajini. Sve ostali drugi procesi, apsolutno pokušaju da se dovedu mi, da se svrstamo na jednu stranu, mi kad kažem ukupno u Bosni i Hercegovini, to je za nas bilo loše. Mislim da mi trebamo ostati neutralni. I mi smo taj stav iznijeli već ranije, prvim danima ovog sukoba. Nažalost, neki misle da se moramo što hitnije svrstati. I to upravo obirajući stranu, očekivano, mi ćemo ostati, dakle, potpuno neutralni. Mi se nećemo priključivati ni sankcijama Evropske unije ni bilo koga. Vraćamo se glavnoj vijesti koja je obišla cijeli svijet. Prva runda pregovora Rusije i Ukrajine održana je na teritoriji Bjelorusije. Pregovarački timovi vratili su se u Moskvu i Kijev radi konsultacija. U priči Ahmeda Bečića donosimo detalje. Na teritoriji Bjelorusije satima su trajali pregovori ukrajinskih i ruskih predstavnika. Delegacije su se vratile u Moskvu i Kijev radi konsultacija prije početka nove runde pregovora. Razgovori na pograničnom području su kompromis nakon što je ukrajinski predsjednik odbio da se pregovara u Minsku, koji je otvoreno na strani Rusije. Upravo su završeni razgovori sa ukrajinskom stranom koji su trajali 5 sati. Razgovarali smo o svim aspektima i što je najvažnije, dogovorili smo da nastavimo pregovore. Sljedeći sastanak će biti narednih dana na poljsko-bjeloruskoj granici. Strane su odredile nekoliko prioritetnih tema i sada se vraćaju u svoje glavne gradove kako bi se razmotrila mogućnost provođenja ovih dogovora. Izvori iz Kremlja navode da je predsjednik Rusije Vladimir Putin francuskom kolegi Emmanuelu Macronu tokom telefonskog razgovora poručio da je za završetak rata u Ukrajini potrebno ispuniti 3 uslova. Priznanje ruskog suvereniteta nad anektiranim Krimom, demilitarizacija Ukrajine kao i proglašenje neutralnosti te zemlje. Za to vrijeme situacija na ratištu se ne smiruje. Stanovništvo glavnog grada Ukrajine, Kijeva, vrijeme uglavnom provodi u skloništima i strah od granata, ali i djelovanja, kako navode vlasti u Kijevu, saboterskih grupa koje su ubačene u grad. Prema našim sigurnosnim službama, Kijev ostaje glavna meta, to je potvrdio i predsjednik, i mi se svakodnevno pripremamo za svaki scenarij. Napravili smo mobilne grupe za traženje saboterskih grupa. Žestoke borbe se vode i za grad Harkov na istoku Ukrajine. Zabilježeni su napadi ruske vojske na civilna područja u sjevernim predgrađima. Ukrajinsko ministarstvo zdravstva je objavilo da su od početka ruske invazije ubijena 352 civila, uključujući 14 djece. Humanitarna situacija u Kijevu postaje sve teža. U prodavnicama već nedostaje osnovnih namirnica. Ruska vojska navodi da je ostvarila značajan napredak na terenu, posebno na istoku zemlje. Na jugu nastoji grad Mariupolj staviti u okruženje. Vojska Luganske narodne republike uz vatrenu podršku oružanih snaga Ruske federacije izvodi uspješne ofanzivne operacije te je napredovala 23 km. Nastavljaju ofanzivu koja ima za cilj blokadu grada Mariupolja. Nastavlja se priliv izbjeglica na zapadnoj granici Ukrajine, koji nastoje spas potražiti u susjednim zemljama. Grad Lviv na zapadu zemlje postao je veliki prihvatni centar u kojem se iz sata u sat povećava broj izbjeglica. Situacija sa vozovima je kritična jer je puno ljudi, posebno žena koje sa djecom pokušavaju preći granicu. Cijele porodice nastoje se ukrcati na voz.
Prema dosadašnjim podacima, više od 400.000 Ukrajinaca je napustilo zemlju, a najviše ih je izbjeglo u susjednu Poljsku. Iz UNHCR-a su ranije upozorili da bi nastavak borbi mogao dovesti do izbjegličkog talasa, koji bi mogao premašiti brojku od 5 miliona. Vraćamo se ponovo informacijama sa početka dnevnika. U toku je hitna posebna sjednica Generalne skupštine Ujedinjenih nacija posvećena situaciji u Ukrajini. Evo i detalja. Prvi put u 40 godina vijeće je odlučilo sazvati hitnu posebnu sjednicu Generalne skupštine. Ranije je na nacrt rezolucije Vijeća sigurnosti Rusije uložila veto. Međutim, i ovaj put na posebnoj sjednici Generalne skupštine zahtjeva se hitno zaustavljanje ruskog napada na Ukrajinu, poručio je u uvodnom obraćanju predsjedavajući skupštine. Rat mora prestati, međunarodna ljudska prava se moraju poštovati, obje strane moraju iskoristiti rijetku priliku za dijalog, za smislenu i brzu deeskalaciju situacije. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres poručio je da je i sama pomisao nuklearnog sukoba prosto nepojmljiva. Suočavamo se s tragedijom za Ukrajinu, ali i velikom regionalnom krizom s potencijalno katastrofalnim implikacijama za sve nas. Jučer su ruske nuklearne snage stavljene u stanje visoke pripravnosti. Ovo je zastrašujući razvoj događaja. Svijet je posebno zabrinuo potez ruskog predsjednika Vladimira Putina da stavi ruske nuklearne snage u stanje visoke pripravnosti, poručio je ukrajinski ambasador u Ujedinjenim nacijama. Bili smo potaknuti da sazovemo hitnu specijalnu sjednicu jer je nivo prijetnje po globalnu sigurnost izjednačen s onim iz Drugog svjetskog rata, pa čak i veći nakon Putinove naredbe da ruske nuklearne snage stavi u pripravnost. Ruski ambasador u Ujedinjenim nacijama okrivio je Zapad i aktualnu vlast u Ukrajini za napad Rusije na Ukrajinu. Poručio je da je na djelu, kako je naveo, antiruska politika čiji je cilj članstvo Ukrajine u NATO-u, a to je za Rusiju neprihvatljivo. Za Rusiju je članstvo Ukrajine u NATO crvena linija. UN može doprinijeti rješavanju rusko-ukrajinskog sukoba da se dvije strane približe jedna drugoj. Dok se očekuje glasanje u Generalnoj skupštini UN-a, ministri odbrane zemalja članica Evropske unije održali su sastanak da bi organizovali isporuku oružja kako je Unija jučer dogovorila. Visoki evropski predstavnik Josep Borrell osudio je i referendum u Bjelorusiji, organizovan da promijeni status zemlje i učini je nuklearnom zemljom. U ovoj situaciji naša podrška ukrajinskim snagama je ključna. Njima je potrebna municija, potreban im je zdravstveni materijal, potrebno im je oružje bilo koje vrste za odbranu. I mi ćemo ih osigurati zajedno sa državama članicama kroz resurse koje smo jučer odlučili mobilizirati iz evropskih fondova. Sankcije pojedinih zemalja Rusiji se i dalje nastavljaju, pa je tako tradicionalno neutralna Švicarska saopćila da će uvesti sankcije Rusiji po uzoru na Evropsku uniju i zamrznuti imovinu. Ministarstvo financija SAD-a zabranjuje transakcije sa Centralnom bankom Rusije i nameće sankcije ključnim izvorima ruskog bogatstva. Društvo od Crvenog krsta Bosne i Hercegovine otvara humanitarni broj 17023, a pozivom se doniraju 2 marke za pomoć stanovništvu Ukrajine. Ako se zatim ukaže potreba, Crveni krst će kao humanitarna organizacija pružiti interventnu pomoć svim ugroženim, pratit će situaciju i opredijeliti se na koji način može pružiti podršku u okviru globalnog apela Međunarodne federacije društava Crvenog krsta i Crvenog polumjeseca. Klijenti iz Sberbanke Sarajevo i Banja Luka nemaju razloga za brigu, ruskog vlasništva u njima više nema, poručuju iz Udruženja banaka Bosne i Hercegovine. Ohrabrenje stiže nakon što su entitetske agencije za bankarstvo preuzele upravljanje kako bi se održalo poslovanje u međunarodnom platnom sistemu iz kog su ruske banke izbačene. Stiže vijesti da će Sberbanku u Banja Luci preuzeti vlada Republike Srpske. Građani ipak zabrinuti. Naša kamera zabilježila je velike redove ispred poslovnica u Banja Luci i Sarajevu. Klijenti ne treba da strahuju. Platni promet je u funkciji, sigurni su i depoziti i računi, uvjeravaju iz Udruženja banaka BiH. Preuzimanjem upravljanja Agencije za bankarstvo sačuvale su Sberbanku u SWIFT međunarodnom platnom sistemu, iz kog je nekolicina ruskih banaka izbačena zbog sankcija. Iz Udruženja podsjećaju i na to da je Sber u regionu u procesu promjene vlasnika, te da su za prodaju u BiH zainteresovana 4 ozbiljna investitora. Ove mjere će biti privremene, ja očekujem da one neće, da će se vrlo brzo završiti proces transformacije vlasništva i sa novim vlasnikom postojeća kriza u regionu, rusko-ukrajinskom regionu, ne bi imala apsolutno nikakav utjecaj dugoročno. Iz entitetskih agencija za bankarstvo uvjeravaju da su problem preduprijedili te da će klijentima Sberbanke sve usluge biti dostupne kao i do sada.
Banka više nema eksternih problema. Dakle, dešavanje u Ukrajini ne mogu sad negativno utjecati na Sberbanku Bosne i Hercegovine. Ono što sad može se desiti sa Sberbankom Bosne i Hercegovine je da mi unutar Bosne i Hercegovine svojom panikom, svojim reakcijama kreiramo problem. Vlada će uložiti 15 miliona maraka osnovnog kapitala, registrovaće banku i preuzeće Sberbanku, tako da će ta nova jedna banka koja više neće biti Sber i kako vidim mnogi pišu, neće tu biti više ruskog kapitala, znači na njoj više neće moći biti sankcija. Građani su čini se ipak odlučili sami da provjere šta se dešava sa bankom. Ispred nekoliko poslovnica u Sarajevu i Banja Luci zatekli smo veliku gužu. Jedni mimo kamere govore da su satima čekali u redovima jer žele zatvoriti račune. Drugi su došli da se raspitaju, a treći obavljaju tekuće poslove i smatraju da je banka u sigurnim rukama. Firma radi već dugi niz godina i ono što je bitno, mi imamo kredit kod nje, polažemo pazare redovno, funkcioniše isplata sredstava. Nisam digao, ali imam namjer da dignem. Vidim svijeta i tamo u onoj banci na Grbavici rece oteko kilometar, ne znam. A nemam neki para da mogu kukat za njima. Teško se taj novac stiče, tako da male su šanse. Pitanje šta će biti. Sat i pol vremena čekam. Zbog čega ste ovdje? Da li zatvarate račun? Da dignem novac. Republika Srpska garantuje štedne uloge, kao i država Bosna i Hercegovina. Tako da nisam zabrinut za novac. Banka je za sada sigurna, ali firme u njenom vlasništvu možda bi mogle imati probleme, kaže u Spoljnotrgovinskoj komori. Ruski Sberbank posjeduje 40% Fortenova grupacija, a Agencija za bankarstvo će sada morati da nadzire njihovo finansiranje. U Bosni i Hercegovini govorimo o najvećoj distribuciji zvijezdnih proizvoda, govorimo o Konzumu, Merkatoru, Sarajevskom kiseljaku, distribuciji vina Laguna i tako dalje. Upravo sve te kompanije će zbog ovog moratorija financijskog, dakle, djelovanja spram tih banaka, ne znamo koliko će trajati, osjetiti određene probleme. Iz Evropske centralne banke saopštili su da je već došlo do pogoršanja likvidnosti Sberbanke u Evropi, a procijenili su i da će njene podružnice u Sloveniji i Hrvatskoj vjerojatno propasti. U Bosni i Hercegovini djelovanjem entitetskih agencija za bankarstvo, ova banka je u vlasničkom smislu van Rusije. Na prvoj tematskoj sjednici federalne vlade u Mostaru ministrima i premijeru dostavljene su analize stanja i mogućih poremećaja na tržištu izazvanih ratom u Ukrajini. Iz vlade su građane zamolili za povjerenje. Istakli su da u novom prijedlogu budžeta povećana su izdvajanja za robne rezerve na 20 miliona maraka, te da će povećati i sredstva za poticaje za domaću poljoprivrednu proizvodnju. Naveli su da su naftne i rezerve žitarica na zadovoljavajućem nivou, te da građani nemaju razloga za paniku. Federalna vlada osudila je rusku invaziju na Ukrajinu, čestitala Dan nezavisnosti, te premijer predstavio mjere koje su poduzeli ili tek kane poduzeti kako bi ublažili moguće posljedice koje bi na građane federacije mogao imati rat u Ukrajini. Ovaj je trenutak kada moramo najjače da se udružimo, konsolidiramo, ujedinimo i zajedničkim snagama pronađemo sve moguće izvore i resurse koje imat ćemo pomoći našem stanovništvu. Usvojen je proračun koji će iznositi 5,6 milijardi maraka. Iz vlade navode kako u ovoj godini, osim za robne rezerve, planiraju veća izdvajanja na dječje doplatke, mirovine i braniteljske naknade, a najavljeno je i rekordno ulaganje u poljoprivredu i kapitalne investicije. Bez obzira koliko razvijali i zagovarali socijalne politike, mi kao vlada prepoznati smo dugi niz godina po povećanju kapitalnih izdvajanja i to kapitalno izdvajanje u proračunu za 2022. godinu ima povećanje od 83%. Ukupnu podršku poljoprivrednici u ovoj godini ostvarit će u iznosu od preko 160 miliona konvertibilnih maraka. Svi znamo da je pred nama jedna izazovna godina za poljoprivredu. Postizanje energetske neovisnosti jedan je od ključnih zadataka koje je ova vlada preuzela. Izglasano je 12 zaključaka, među kojima i onaj o aktivaciji naftnih rezervi i nastavku rada bloka 4 Tuzla i bloka 5 Kakanj. Što se cijena naftnih derivata tiče, marža trgovcima je već ograničena, te vlada ne može poduzeti puno dodatnih mjera. Nemamo u ovom trenutku niti jedne naznake, niti jedne informacije da bi moglo doći do eventualnog prekida. Ovo sve što smo radili, uradili smo kao plan B u slučaju da dođe do eventualnog prekida u snabdijevanju. Pošto je vlada uz ograničenja marži na naftne derivate ograničila i maržu na 17 osnovnih namirnica, federalna inspekcija obavlja pojačan nadzor nad trgovcima te strogo kažnjava zlouporabe novonastalih okolnosti na tržištu.
Nažalost, u dva velika tržna centra imamo upravo nepoštivanje tih marži, tako da ćemo to vrlo oštro i odlučno sankcionisati i pozvati privredne subjekte da se ponašaju odgovorno. S druge strane, pozvat ću građane da nipošto ne dozvole sebi paniku, zaista imamo dovoljno robe. S obzirom na to da je gospodarstvo u BiH većinski uvozno orijentirano, vlada je opredjeljena da zaštiti domaću proizvodnju, otkupi tržišne viškove te pomogne najugroženim kategorijama stanovništva. Donesene mjere nastavak su saniranja posljedica pandemije i sada rata u Ukrajini, što je prouzročilo i dalje izaziva inflaciju širom svijeta, rast cijena energenata te poremećuje lance opskrbe. Inflacija raste, cijene divljaju, globalna ekonomska kriza potaknuta političkim haosom izazvanim ratom u Ukrajini ide ka neslućenim razmjerima. Brojne zemlje preduzimaju mjere da bi građani što manje osjetili posljedice. Takve mjere očekujemo i u Bosni i Hercegovini, ali sve i dalje u formi inicijativa čije je usvajanje neizvjesno. Uz to za neke prijedloge ekonomista vlast ne želi ni čuti. Niža stopa PDV-a za osnovne životne namirnice i ukidanje akcize na gorivo koja je uvedena zbog izgradnje autoputeva, a potom upumpana u budžete. To su inicijalno moguće mjere koje bi se mogle primijeniti u Bosni i Hercegovini, a koje su preduzele i druge države. Otvorene su i mogućnosti traženja alternativnih tržišta energenata i stvaranje strateških rezervi. Odluke za stabilizaciju tržišta moraju biti brzo donesene, upozoravaju ekonomisti. Ta stabilizacija se radi preko naravno robnih rezervi koje u Bosni i Hercegovini nisu baš dostatne, nisu adekvatno postavljene. Da li je u pitanju menadžment upravljanja robnim rezervama ili nešto drugo, u to sada da ne ulazimo. Međutim, definitivno moramo kazati da vlade moraju poduzeti određene adekvatne mjere. Da li će to biti traženje alternativnih tržišta, stabiliziranje cijena u Bosni i Hercegovini, to ovisi doista od njih. Najnovija inicijativa za smanjenje stope PDV-a potekla je od SNSD-a. Prijedlog je da na osnovne namirnice iznosi 10%, a da se dodatno oporezuje luksuzna roba. Mene interesuje da li, kakav će stav o tom imati vlada u kojoj sjedete iste stranke, a onda i da li će uprava za indirektno oporezivanje na koju su nas upućivali svaki put kad bi predlagali bilo šta što se veže za poreze, da li će ona imati pozitivan stav. Ukidanjem jedne od akciza na gorivo, vjeruje Magazinović, jedan od predlagača, cijene goriva bile bi niže 30 do 45 feninga, što bi lančano proizvelo pojeftinjenje drugih proizvoda i usluga. Međutim, postoje oponenti ove ideje. A kako da održavamo zdravstvo, kako da održavamo obrazovanje, kako da radimo ovo što radimo, ako bi pratilo logiku da ukinemo sve teče, neće se ukidati, naprosto svidjelo s tokom ili ne, ne može se ukidati. Dodik uvjerava da je Republika Srpska dovoljno snabdjevena i da su stvorene zalihe i ovdje i van entiteta, ali nije precizirao o kojim proizvodima i količinama je riječ. Vlada je ranije odobrila plan interventnih nabavki za ovu godinu. Aktivira se u slučaju ozbiljnih poremećaja na tržištu. Strateške rezerve su ono što je uradila Srbija, dakle napunila magacine robom koja je u vlasništvu države, u ovom slučaju bi to bili entiteti, pretpostavljam, i onda bi mogli da intervenišu na tržištu u slučaju da robe nema. Situacija je vrlo zahtjevna, kaže Pavlović, ali ne vjeruje da su vlasti u Bosni i Hercegovini dorasle zadatku da je kvalitetno i brzo riješe u korist građana. Danas smo ovdje da jačamo, produbimo i proširimo stabilnost na Zapadnom Balkanu, što je važno za perspektivu, rekao je između ostalog Evropski komesar za proširenje Oliver Varhej na investicionom samitu za Zapadni Balkan u sjedištu Evropske banke za obnovu i razvoj u Londonu. Računam na sve premijere Zapadnog Balkana, dodao je Varhej, jer oni treba da obezbijede mjere brze akcije. Cilj samita je da se ukaže na potencijalne investicije i poslovne prilike na Zapadnom Balkanu, kao i da se promovišu regionalni i prekogranični projekti. Ovdje smo da kažemo da će EBRD ostati krucijalni partner, posebno kada je u pitanju Zapadni Balkan. Važno je da sprovodimo zajedničke projekte. Dok god radimo zajedno, na stabilnosti i bezbjednosti možemo obezbijediti trajan mir. Nama trebaju investicije, nama trebaju investicije u energetiku gdje imamo ogroman potencijal za takozvane obnovljive izvore energije, a još ni jednu investiciju nismo imali od strane ni EBRD-a, ni EIB-a i uglavnom se završavala na privatnim investicijama. Nama trebaju investicije koje će nas bolje infrastrukturno povezati sa našim okruženjem.
Članovi ratnog predsjedništva i Skupštine Republike Bosne i Hercegovine, ali i aktivni političari, podsjetili su u Sarajevu na najvažnije događaje od sticanja nezavisnosti na okruglom stolu tri decenije nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Član predsjedništva BiH Šefik Džaferović rekao je da je Bosna i Hercegovina danas 30 godina od proglašenja nezavisnosti mnogo stabilnija i jača nego što je bila. Dodao je da istina treba da bude u interesu svih nas. 1. marta 1992. godine proglašena je, a odmah potom i međunarodno priznata Republika Bosna i Hercegovina. Nastavila je svoj put kao i Bosna i Hercegovina. Ponavljam, ponavljat ćemo ovu činjenicu sve dok je ne shvate svi, a ima ih koje je potrebno educirati o Bosni i Hercegovini u pravnom, političkom i svakom drugom smislu i uvijek ćemo biti raspoloženi da o tome govorimo i širimo istinu. Skupština Tuzlanskog kantona na hitnoj sjednici je izabrala novu vladu koju će predvoditi Irfan Halilagić, kadar SDA. SDA će uz premijersku poziciju imati 6 ministara, a u vladi su ministarske pozicije dobili IDF, Stranka za BiH i Socijaldemokrate Bosne i Hercegovine. U novoj vladi će biti 4 žene, a zadovoljeni su i ustavni nacionalni kriterijumi. Nova vlada Irfana Halilagića dobila je podršku u Skupštini Tuzlanskog kantona sa 19 glasova poslaničke većine, dok je opozicija bila suzdržana u glasanju. Prva impresija o novoj vladi je da je većinom sastavljena od mladih ljudi, da participiraju 4 žene, te da je na poziciju ministra za boračka pitanja izabran Srbin, ratni vojni invalid. Opozicija je upravo zbog mladosti ministara zamjerala parlamentarnoj većini da nova vlada nema dovoljno kompetencija da djeluje u aktualnim složenim ekonomskim i sigurnosnim uslovima. Nije problem u tome što je premijer mlad, nego smatramo da je problem u tome što nema dovoljno rukovodnog iskustva ni nekog drugog radnog iskustva, posebno u momentu u kojem se trenutno nalazimo. Skupštinska većina zamjera opoziciji na ovakvom, kako ga nazivaju, politikanskom stavu, jer svi već 25 godina ponavljaju da mladima treba dati šansu. Lider skupštinske većine naglašava kako će novu vladu vladajuća koalicija posmatrati na isti način kao i opozicija i da će vlada morati brzo djelovati s obzirom da ima respektabilni operativni budžet od preko 120 miliona maraka. Mi nemamo puno vremena za uhodavanje, mi moramo biti izuzetno efikasni, izuzetno energični i to je nešto što vjerujem da će biti jedna od odlika ove vlade, dakle ta dinamičnost, ta energičnost koja u konačnici treba da donese realizaciju ovih mjera o kojima smo pričali. Tražit ćemo da se provedu ove mjere koje je premijer istakao u svom ekspozeu, one se tiču građana Tuzlanskog kantona. Veliki broj ovih mjera je usmjeren direktno prema građanima Tuzlanskog kantona, od boraca, porodilja, penzionera, prosvjetnih radnika i očekujemo vrlo brzo da krenu sa konkretnim mjerama. Skupština Tuzlanskog kantona je jednoglasno izglasala inicijativu da se plate izabranim zvaničnicima, dakle poslanicima, članovima vlade, njihovim savjetnicima, smanje na nivo prije povećanja koji je izglasala bivša parlamentarna većina, što je otprilike smanjenje za 200 maraka. Ovo smanjenje plata bio je jedan od 18 postavljenih uslova Demokratske fronte kojom uslovljava svoju podršku novoj vladi Tuzlanskog kantona. U protekla 24 časa u našoj zemlji registrovano je 135 novozaraženih, a od posljedica zaraze preminulo je 13 osoba. U Bosni i Hercegovini neće postojati jedinstvene digitalne COVID potvrde. Iz Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine naveli su da se neće izdavati potvrde na nivou državnih institucija jer zato ne postoji nadležnost i pravna osnova. Izdavanje COVID potvrda obavljaće se na nivou entiteta, kantona i Brčko distrikta BiH u skladu s nadležnostima u oblasti zdravstva. Digitalna verifikacija COVID potvrda će početi kada se postigne saglasnost zdravstvenih vlasti u Bosni i Hercegovini o načinu digitalne verifikacije potvrda, a na tome treba da radi koordinacioni odbor. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana rijetkih bolesti u Republici Srpskoj je putem Fonda solidarnosti riješena nabavka skupog lijeka za cističnu fibrozu. Uvod je to u sistemsko rješavanje nabavke skupih lijekova za rijetke bolesti koju će nakon izmjene zakonskih rješenja u martu finansirati Fond zdravstva. 21-godišnja Sheila Čavka, studentkinja iz Banja Luke, od rođenja boluje od cistične fibroze. Uz pomoć novog lijeka, kaže, njen svakodnevni život bit će puno lakši. On utiče na simptome bolesti, znači poboljšava mi funkcije pluća. Regeneriše, hajmo da kažemo, regeneriše organe koji su mi već oštećeni.
Pa poboljšat će mi da dobijam bolji nakilaži, pošto sada jako mogu teško da dobijem nakilaži, a potrebna mi je. Nakon nekoliko inicijativa Saveza za rijetke bolesti, napokon će liječenje skupim lijekovima biti sistemski riješeno, i to nakon što se izmijene zakonska rješenja već u martu. Fond zdravstva Republike Srpske za ove lijekove godišnje će izdvajati oko 12 milijuna maraka. Ovo je prva stepenica praktično kad se riješi ovo za cišnu fibrozu, jer su baš specifični načini nabavke. Praktično mi smo negdje utrli put svima i evo riješit ćemo za sve te rijetke bolesti, te skupe lijekove koji se evo pojavljuju na tržištu. Mi želimo da to uredimo na način da svih negdje oko 600 djece koje boluju od rijetkih bolesti i negdje preko 100 dijagnoza koje postoje da riješimo na sistemski način. U Federaciji BiH tek je nedavno osnovan Savez za rijetke bolesti i predstoji im navode puno rada da bi naveli zdravstveni sistem da ove pacijente pomognu na pravi način. Problematika osoba sa rijetkim bolestima u Federaciji je posve izražena, a sistemi za rješenje tih problema i koji postoje su slabo primjenjivi, jer pojedine osobe ne znaju ili nisu u stanju da dođu do informacija kako bi iskoristili svoje pravne mogućnosti u liječenju. Inovativni skupi lijekovi su upravo lijekovi koji pacijente sa rijetkim bolestima održavaju u životu, a treba reći da terapija godišnje najnovim lijekom za neke bolesti zna dostići i pola miliona maraka. Rijetkim bolestima se smatraju bolesti koje se susreću kod ne više od 5 osoba na 10.000 pripadnika opšte populacije. Povodom obilježavanja Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine u Sarajevu je u organizaciji Arhiva Federacije BiH upriličen okrugli sto izložba Tri decenije nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Na izložbi su prikazani novinski članci oslobođenja, borbe službenog lista, politike i nove Bosne. Na 28 panoa Arhiv Federacije Bosne i Hercegovine prezentovao je više od 200 novinskih članaka, od kojih su mnogi i danas aktuelni, a koji su neizbrisivi svjedoci historijskih činjenica u proteklih 30 godina. Zahvaljujem se Arhivu Federacije Bosne i Hercegovine na organizaciji, jer su ovo izuzetno vrijedna svjedočanstva potrebna i danas. Ova izložba, kao i svjedočanstva aktera događaja od prije 30 godina, pomažu nam i danas kad i dalje odgovaramo na izazove, pokušaje revizije i relativizacije historijskih događaja. Ali kad pored originalnih dokumenata okupite i sudionike tih dokumenata da govore na temu jednog od najznačajnijih datuma u novijoj historiji Bosne i Hercegovine, onda u potpunosti reprizirate ili preslikavate to vrijeme. Izloženi novinski naslovi donose snažne i mudre poruke koje su na Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine javno ponovljene. Borba za suverenu, nezavisnu i prosperitetnu Bosnu i Hercegovinu je borba za civilizacijske vrijednosti. Kulturnim manifestacijama Dan nezavisnosti obilježen je i u drugim gradovima. Tako su tuzlanski studenti preko 6 grbova Bosne i Hercegovine podsjetili na historijski kontinuitet naše domovine. Dnevnik je završen, slijede sportske aktualnosti, kolega Zoran Šuko. Ostanite uz nas.